U prethodnih 9 godina Muzej Ponišavlje s uspehom učestvovao na konkursu koji Ministarstvo kulture Republike Srbije raspisuje za finansiranje projekata. Svake godine finansiran je jedan ili više projekata iz Pirota. Ovogodišnji konkurs završen je 4. februara. Muzej Ponišavlje je prijavio 3 projekta. Prvi je aktuelan između ostalog zbog jučerašnjeg urušavanja objekta. Reč je o knjizi o kući Bela mačka. Znamo da će kuća Bele mačke biti srušena, da se vrši rekonstrukcija, ali ekipa kustosa iz muzeja u toku leta obišla kuću pre nego što bude srušena i bukvalno na samom smetlištu je našla dosta vredne papirologije. Naš kustos Mila Panajotović je sve to skupila, ima papiri na staroturskom, osmanskom jeziku. I rodila se ideja da od nečega što bi bilo bačeno i zaboravljeno se napravi knjiga. Ta kuća je, nažalost, sada u dosta lošem stanju, ali ima i ona svoju vrednost, svoju lepotu kao i ova. I mi koje pamtimo iz ranih perioda, ali će doći nove generacije koje će pamtiti samo najvjerovatnije po ovoj knjizi. Drugi projekat se nametnuo zbog dešavanja oko epidemije koronavirusa. Drugi projekat isto nastao iz praktične potrebe koja je bila prošle godine, naime zbog koronavirusa. Mnoge izložbe su otkazane i kod nas je rodila ideja da nabavimo opremu da bi bile izložbe na takozvanom otvorenom. Nama to odgovara, uzimamo svoje dvorište, imamo prostor u tvrđavi, i to je projekat za nabavku opreme za izložbu na otvorenom. Autor tog projekta je Nenad Jovanović. Treći projekat se tiče zaštite nematerijalnog kulturnog nasleđa. A treći projekat je zajednički, autori su Aleksandar Repičić, etnolog, i arheolog Milica Ilić. I njihova ideja je u stvari zaštite odnosno istraživanje na terenu radi zaštite nematerijalnog kulturnog nasleđa, da zabeleže toponime, topografiju, neke priče, tako da smo gledali da iz svih segmenata pokrijemo ono što muzej ima od kadra. Jovanović očekuje da Ministarstvo kulture Republike Srbije rezultate konkursa objavi najkasnije do kraja aprila, kako bi već u maju počela realizacija projekata koji će biti finansirani.